U BiH trenutno posluje oko 30 američkih kompanija, a do sada je ovdje uloženo oko 250 miliona dolara direktnih investicija iz SAD-a. Američke investicije imale su pozitivan uticaj u Bosni i Hercegovini, čemu svjedoči i primjer kompanije sa sjedištem u SAD-u koja je investirala oko 200 miliona dolara u razvoj tržišta telekomunikacija. Ipak poslovna klima u BiH još uvijek je nepovoljna zbog korupcije, netransparentnosti javnih nabavki i sl., na čemu se mora raditi u budućnosti, smatra ambasadorka SAD-a u BiH Morin Kormak. To se može učiniti tako ako Bosna i Hercegovina se zaista koncentriše na ono što su vlasti prihvatile kao svoje obaveze, a to je da se radi na reformskoj agendi na putu Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji i da se ispune obećanja, u stvari obaveze koje su preuzete time što su vlasti potpisale, a u vezi sa putem Bosne i Hercegovine ka NATO savezu. Šta nam je željeni rezultat, to je da identifikujemo sve one probleme koje će danas istaći naši govornici i da te probleme naravno riješimo u što kraćem roku, tako da imamo još bolje nove investicije koje će učiniti bolje mogućnosti za naše građane. Ovakvi forumi su povoljna prilika i za grad i za Republiku Srpsku, mišljenja je gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić, koji je naveo da je ovo šansa za domaće privrednike da se upoznaju sa programima koje nudi USAID i druge američke agencije posredstvom ambasade SAD-a u BiH. U gradu Banja Luci se i realizuje jedan od projekata uz podršku USAID-a, a to je u industrijskoj zoni u Ramićima, projekat proširenja komunalne infrastrukture koji će omogućiti novo zapošljavanje, nova radna mjesta i nove firme tamo. Ukupan projekt je vrijednosti nešto manje od milion maraka, a USAID učestvuje sa preko 500.000 konvertibilnih maraka. I to je nešto na čemu se možemo zahvaliti kao pozitivnom primjeru. U razvoju privrede Banja Luke prioritet su nove poslovne zone, a uz interes za razvoj tradicionalne privrede postoji i zainteresovanost za razvoj IT sektora.